Vlasnik kompanije Knez Petrol Srđan Knežević otkriva da je zbog pada cijena barela sirove nafte na svetskom tržištu benzin u prethodne dvije nedjelje već pojeftinio i da će se trend nastaviti do kraja mjeseca. Cijena sirove nafte je sada u padu svuda u svijetu i zbog toga je benzin u prethodne dvije nedjelje pojeftinio 3 dinara po litru sa 158 na 155,2 dinara, dok je cijena dizela u istom periodu smanjena za 2 dinara sa 170,9 na 168,9 dinara. Ovaj trend će se nastaviti i očekujemo da sljedeće nedjelje i benzin i dizel pojeftine za još dinar po litru, a do kraja mjeseca za dodatnih 1,5 dinara po litru. Kada se sve sabere, benzin će na početku decembra biti skoro 6 dinara po litru jeftiniji nego što je bio krajem oktobra, a dizel oko 5 dinara, objašnjava Knežević i najavljao je da bi jesenje kiše i porast nivoa Dunava mogli dovesti do novih pojeftinjenja goriva u Srbiji. Generalni sekretar Udruženja naftnih kompanija Srbije Tomislav Mićević istakao je da će se trend pada cijene goriva nastaviti jer na svetskom tržištu trenutno postoji višak nafte i ponuda je veća od potražnje. Nafta je na svjetskom tržištu poskupila kada je Amerika najavila sankcije Iranu, jer se pretpostavljalo da ta zemlja neće moći da izvozi naftu i da će doći do manjka nafte na tržištu. Međutim, kada su prije neki dan te sankcije stupile na snagu, ispostavilo se da neće doći do dodatnog skoka cijene sirove nafte, jer Iran i dalje prodaje svoju naftu Kini i Indiji. Pošto Srbija čak 85% nafte i goriva uvozi, pad cijene nafte na svjetskoj berzi utiče i na pojeftinjenje benzina, kazao je Mićević.